Danas je u Rumi zasedalo opštinsko veće koje je usvojilo izveštaj o izvršenju budžeta za prvih šest meseci ove godine. Odobrena je upotreba tekuće budžetske rezerve za sanaciju štete nastale usled elementarne nepogode, a usvojen je i predlog koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti linijskog prevoza putnika na teritoriji opštine Ruma i prosleđena skupštini na usvajanje. Također odobrena su i sredstva lovačkom društvu Fazan iz Donjih Petrovaca za popravku krova kao i udruženju sportskih ribolovaca u Hrtkovcima za organizaciju manifestacije sportsko-rekreativnog ribolova. Meštani Suseka i vikend naselja Kruševlje kod Banoštora danas su snabdeveni sa dva agregata kojima je uspostavljeno vodosnabdevanje ovih trenutno najugroženijih delova opštine Beočin. Od prvog olujnog udara u sredu koji je prouzrokovao ozbiljne kvarove na dalekovodima, pojedini delovi Suseka i vikend zona Kruševlje ostali su bez struje i vode, a ekipe elektrodistribucije još uvek rade na sanaciji ogromne štete koje je nevreme izazvalo kao i svim neophodnim popravkama. Uspostavljanjem vodosnabdevanja u ovim krajevima svi delovi teritorije opštine Beočin ponovo imaju vodu. U Inđiji do sutra traje prijava materijalne štete od nevremena na građevinskim objektima, poljoprivrednim usevima i motornim vozilima. Prijave se vrše putem maila prijavestete@inđija.rs, zatim na šalteru 15 u opštini, putem Agencije za ruralni razvoj ili u prostorijama mesnih zajednica. U petak su u Sremskom okrugu izdata i prva rešenja o proglašenju zaraženog i ugroženog područja od bolesti afričke kuge svinja u ovoj godini, podatak je koji se može pronaći na sajtu Ministarstva poljoprivrede. Ova virusna bolest registrovana je kod domaćih svinja u Surduku u opštini Stara Pazova i Moroviću u opštini Šid. Iz Uprave za veterinu apeluju na vlasnike i držaoce svinja da svaku promenu zdravstvenog stanja svinja prijave veterinaru, kako bi se što pre preduzele mere u cilju sprečavanja širenja afričke kuge svinja. Podsjetimo, ova bolest u Srbiji po prvi put je dijagnostikovana 2019. godine, a gotovo uvek se završava uginućem svinja. Republički hidrometeorološki zavod Srbije upozorio je da će u Srbiji danas biti veoma toplo. U većem delu Srbije na snazi je crveni meteoalarm koji označava vrlo opasno vreme, dok je u Sremu na snazi narandžasti meteoalarm, što znači upozorenje na visoke temperature.